Dobrodošli. Meni je pripala čast da vas pozovem u goste. Požurite, već smo pripremili sto. Ali za ovim stolom se ne sedi. Na ovom stolu se ne servira hrana. Ovo je sto za kojim treba biti brz, vešt i inteligentan. Dobrodošli na Evropsko prvenstvo u stonom tenisu. Liberbet 07. Beogradska arena od 25. marta do 1. aprila. Igraj svoju igru. Prvenstvo u stonom tenisu 2007. Liberbet 07. Beogradska arena od 25. marta do 1. aprila. Dobrodošli na Evropsko prvenstvo u stonom tenisu. Liberbet 07. Beogradska arena od 25. marta do 1. aprila. Igraj svoju igru.